Pozdrav svima iz našeg magacina u Segedinu. Ja sam Kalman Bence. U današnjem videu predstavit ćemo Durma laser za cevi HD TC 601-70. Ovo je jedna veoma zanimljiva mašina, pa počnimo. Rasprostranjenost lasera za sečenje lima uticala je u mnogome na razvoj industrije metala. Kako je počela sve šira upotreba ovih lasera, počevši od 90-ih godina, situacija je dugo bila takva da su samo najjače kompanije mogle sebi priuštiti laser za sečenje lima. Suprotno tome, u današnje vreme već i mala i srednja preduzeća mogu sebi da priušte ovu tehnologiju. Ista je situacija i u oblasti lasera za sečenje cevi i profila. Danas već nije nedostižna inovacija za mala i srednja preduzeća. Međutim, postoji još velika razlika po pitanju rasprostranjenosti lasera za sečenje cevi i profila, a to je činjenica da laser za lim danas već možete naći u svim radionicama za obradu lima i možemo reći slobodno da je to jedna od osnovne opreme za rad, dok kod lasera za cevi i profile ipak nije ta situacija. Na osnovu toga možemo slobodno zaključiti da je kompanija koja posjeduje laser za cevi i profile u velikoj prednosti u odnosu na konkurenciju na tržištu. Da pređemo na pregled naše mašine. Laser koji vidite ima snagu od 2 kW, kapacitet mu je cev prečnika do 170 mm. Laser za cevi posjeduje automatski dodavač, uz pomoć kojeg možemo rukovati komadima i do 6 metara. Prateći put materijala počinjemo kod dodavača. Mašina je opremljena jedinicom za automatski utovar koja ima kapacitet od 3 tone prihvata materijala. Pokretanjem programa mašina sama sebi dozira potreban materijal. Iz jedinice za utovar, kada se cev prinese, prihvatna stezna glava smešta materijal pomerajući isti do glave za sečenje. Sada stižemo do dela gde se dešavaju zapravo najzanimljivije stvari. Upravljanje mašine vrši se putem u industriji veoma poznate Siemens upravljačke jedinice, koja je snabdevena Lantek programom za nesting i gde možemo pripremiti plan rezanja čak i putem pen drive-a ili putem mreže. Mašina u našem magacinu snabdevena je brojnim ekstra dodacima, od kojih je jedan od najbitnijih glava za sečenje cevi i profila vrhunskog nemačkog proizvođača. LT ultra nagibna laserska glava koja daje mogućnost sečenja i pod uglom od plus i minus 45 stepeni. U delu za sečenje možemo vidjeti još dosta dodataka od opreme, kao što je recimo sistem za zaštitu od rasipanja piljevine, laserski sistem za centriranje, optički sistem za prepoznavanje varova koji pomaže u detekciji zavarenih delova cevi i u skladu s tim odrediti početnu tačku sečenja tokom sečenja kod cevi i profila većih dužina. Servomotorni držač pridržava materijal i tako se sprečava netačnost do koje može doći usled pomeranja dužih materijala. Čim se komad iseče, ulogu dobija sistem za istovar dužine 4,5 metra, koji materijal iznese i putem jedinice za iznošenje slaže materijal. Ukoliko i vi razmišljate o ulaganju u laser za sečenje cevi i profila, imajte u vidu da je prezentaciona mašina sada dostupna po izuzetno povoljnim uslovima, odmah sa naših zaliha i u okviru akcije na dostupne zalihe nabaviti mašinu sa svom nabrojanom dodatnom opremom koja je vrednosti preko 100.000 evra, a koju sada dobijate potpuno besplatno. Dakle, vi plaćate samo cenu osnovne mašine. Ako vas je ova neodoljiva ponuda zainteresovala, javite nam se i siguran sam da ćemo moje kolege i ja pronaći pravo rešenje za zahteve vaše proizvodnje po pitanju sečenja lima, cevi i profila.